Prije točno 101 godinu rođen je jedan od najvećih svjetskih pisaca 20. stoljeća, čija su djela, ali i životni stil, obilježili čitave generacije. U rubrici na današnji dan prisjećamo se velikog Charlesa Bukowskog. Charles Bukowski smatra se predstavnikom drugog vala Beat generacije. Njegov stil pisanja bio je pod velikim utjecajem socijalnog, kulturnog i gospodarskog ozračja njegovog grada, Los Angelesa. U svojim radovima opisivao je živote siromašnog čovjeka, alkohol, odnose sa ženama te sve nedostatke i poteškoće posla kao takvoga. Bukowski je napisao na tisuće pjesama, stotine kratkih priča i 6 romana, sve u svemu više od 60 knjiga. Tijekom svoje rane mladosti bio je sramežljiv i povučen, što je bio rezultat zlostavljanja od strane vršnjaka, te posebno oca koji ga je tukao. U ranim tinejdžerskim godinama prvi put dolazi u doticaj s alkoholom, koji će ga i kasnije tijekom života definirati kao osobu i pisca. Zbog svog sirovog, ponekad čak vulgarnog književnog izraza i buntovničkog stava prema establishmentu, Bukowski uglavnom biva ignoriran od strane zvaničnih književnih i akademskih krugova. Često su ga optuživali da je trivialni pisac, da piše samo o seksu i pijanstvu i da je još k tome i seksist. Široj javnosti postaje poznat tek 1973. godine poslije prikazivanja dokumentarnog filma o sebi. U narednim godinama dosta putuje i pojavljuje se na mnogim književnim večerima i festivala širom SAD-a i Europe. Stječe zavidnu popularnost među čitalačkom publikom, naročito na starom kontinentu. Godine 1976. upoznaje Lindu Lee Bailey, vlasnicu restorana zdrave hrane, 25 godina mlađu od njega, kojom će se oženiti 1985. godine i njegov život od tada poprima mirni tok. Charles Bukowski se 2 puta ženio. Umro je od upale pluća 9. ožujka 1994. u 73. godini života. Don't try, ne pokušavajte, piše na njegovom nadgrobnom spomeniku.